Cilj ovog projekta jeste unapređenje kvaliteta vazduha kroz podizanje svesti javnosti o značaju i uticaju pojedinca na kvalitet vazduha. Želimo da istaknemo koliko je važno i da dobijemo i takve podatke kroz ove projekte, koliko svaki pojedinac individualno doprinosi kvalitetu vazduha, kakvi su njihovi stavovi po tom pitanju i kakvi su predlozi za rešavanje. Zbog toga i uključavamo organizacije civilnog društva i udruženja da daju svoj doprinos za rešavanje ovog problema. Za učešće u konkursu imaju pravo sva udruženja i organizacije civilnog društva sa teritorije grada Užica, koje svoje ciljeve i odredbe statuta realizuju u okviru oblasti zaštite životne sredine. Naravno, sve organizacije koje svoje projekte mogu da realizuju imaju kapacitete što se tiče ljudstva i financija. Sva neophodna dokumentacija se nalazi na sajtu grada i sve informacije se mogu također dobiti u službi odeljenja zaštite životne sredine. Ono što je neophodno je popuniti na pravilan način prijavni obrazac za projekat, budžet i narativni budžet, matricu logičkog okvira, neophodno je priložiti i statut samog osnivački akt samog udruženja, kao i završni račun za prethodnu godinu.